Đošković i Luka Tomić. Na tatamiju 2, Anđela Lalić i Magdalena Bodirogić. Neka se pripreme Teodora Erić i Tamara Hajduković. Pripremite vaše takmičare. Sljedeća borba na tatamiju 2, Teodora Erić i Tamara Hajduković. Neka se pripreme Goran Stanić i Kalojan Ivanov. Na tatamiju 1 pobedio je Milan Konstantinović. Sljedeći meč u crvenom uglu Pavle Nešković.